serijski silovatelj, seksualni manijak, praktično uhapšen je pre nekih 20-ak minuta ovde na Adi Huji. Upravo kriminalističke policije u saradnji sa interventnom jedinicom upravo ga privodi u službeni džip. Ovako je 20. septembra 2007. godine hapšenjem seksualnog predatora okončana drama zbog koje su građani Beograda danima bili u panici. Mediji su tada izveštavali o serijskom silovatelju koji je za nekoliko dana uz pretnju nožem seksualno napastvovao nekoliko žena, uglavnom radnica u buticima, i izvršio veći broj razbojništva. Nakon hapšenja Igora Miloševića u skrovištu na Adi Huji, jedan od rukovodilaca kriminalističke policije izjavio je da policija nije stala dok manijak nije uhapšen. Ono što smo obećali, to smo i uradili. Znači, lišili smo slobode M.I. 78. godište, višestrukog povratnika u izvršenju najtežih krivičnih dela razbojništva i silovanja. Načelnik je tada, 2007. godine, ukazao da je Milošević pre samo 20 dana izašao iz zatvora, gde je takođe bio zbog silovanja. Verovatno da takva lica, kad uradi jedno ta krivična dela, više nikad neće stati. Igor Milošević sada ima 44 godine. Tri decenije proveo je iza rešetaka, uglavnom zbog silovanja. Pre nekoliko dana je nakon 15 godina izašao iz zatvora i sada je praktično slobodan građanin dok ne izvrši bilo koje krivično delo. Mladen Mijatović, Televizija Pink.